U Srbiji je u protekla 24 časa testirano 9.922 osobe, od kojih je 276 pozitivno na koronavirus. U protekla 24 časa preminulo je 5 osoba. Na respiratoru se trenutno nalazi 118 pacijenata. Broj aktivnih slučajeva u našoj zemlji je 3154, dok je ukupan broj registrovanih slučajeva 27608. U Srbiji je od posledica koronavirusa do sada, prema zvaničnim podacima, preminulo 626 osoba. U srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji registrovana su još 22 slučaja infekcije među 120 analiziranih uzoraka. U poslednja dva dana izlečene su 42 osobe. Trenutno je 503 aktivna slučaja, većina, 424 pacijenta, su u kućnoj izolaciji. 82 na lečenju u bolnicama u Mitrovici, Beogradu, Kragujevcu i Nišu. U srpskim sredinama u južnoj pokrajini od izbijanja epidemije preminule su 34 osobe. U bolnicama je više otpuštenih nego primljenih pacijenata, što je manji pritisak na zdravstveni sistem. Broj pacijenata na respiratoru je u blagom padu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je prema današnjim podacima za oko 2000 osoba manje hospitalizovano nego pre 10 ili 15 dana, dodajući da treba da budemo još odgovorniji i još ozbiljniji. Najavio je da nova COVID bolnica počinje u ponedeljak da se gradi u Kruševcu, a da se kreće sa obnovom bolnica u nekoliko gradova. Lekarska komora Srbije podnela je predlog Skupštini grada da ulicama u Beogradu budu dodeljena imena pocenjenim lekarima koji su svoj život posvetili lečenju pacijenata i obrazovanju mladih kolega, profesorima Radanu Đodiću i Draganu Markoviću. Radan Đodić, svetski priznati onkološki hirurg, bio je dugogodišnji direktor Instituta za onkologiju i radiologiju. Dragan Marković, istaknuti vaskularni hirurg, je radio kao načelnik ambulantno-polikliničkog odeljenja sa kabinetom za ultrasonografsku dijagnostiku u Kliničkom centru Srbije. Od početka pandemije u svetu je zabeleženo više od 19,3 miliona slučajeva zaraze koronavirusom, od čega milion za manje od 4 dana. Najviše zaraženih i preminulih imaju Sjedinjene Američke Države. U Brazilu je registrovano skoro 3 miliona zaraženih, Indija je premašila brojku od 2 miliona, a na afričkom kontinentu je registrovano više od milion slučaja. Američki predsjednik Donald Trump iznenadio je javnost posljednjom izjavom da će vakcina za koronavirus u Sjedinjenim Državama biti dostupna u novembru, možda i pre predsjedničkih izbora zakazanih za 3. novembar. Ova objava Trumpa je iznenađenje, pošto pobija sve prethodne najave o tome kada bi vakcina mogla stići na tržište. Direktor Nacionalnog instituta za alergije i zaraze Sjedinjenih Država, dr. Anthony Fauci, koji je na čelu kriznog štaba Bele kuće za borbu protiv koronavirusa, rekao je da on i njegova porodica dobijaju pretnje smrću zbog posla kojim se bavi. On je dodao da pojedinci uznemiravaju i njegove ćerke, zbog čega će angažovati dodatno obezbeđenje. Ruska vakcina protiv virusa COVID-19, koju je napravio centar Gamalej, bit će registrovana 12. avgusta, a prvi će je primiti medicinski radnici i stari stanovnici zemlje, izjavio je zamenik ministra zdravlja Rusije Oleg Gridnjev. On je dodao da će biti moguće oceniti efikasnost vakcine tek kada se formira imunitet u populaciji. Klinička testiranja vakcine, koju je razvio Nacionalni istraživački centar za epidemiologiju i mikrobiologiju, započeta su na Univerzitetu Sečenovo 18. juna, a u testiranju je učestvovalo 38 dobrovoljaca, od kojih su svi stekli imunitet na koronavirus. Predsjednik Brazila Jair Bolsonaro izdao je dekret koji predviđa da se izdvoji 356 miliona dolara za sredstva za nabavku i potom za proizvodnju potencijalne vakcine protiv koronavirusa, koju razvijaju kompanija AstraZeneca i istraživači sa Oksfordskog univerziteta. Vršilac dužnosti brazilskog ministra zdravlja, general Eduardo Pauzelo, rekao je da bi vakcina mogla da bude dostupna Brazilcima do decembra ove godine ili januara 2021. On je dodao da je reč o vakcini koja najviše obećava u svetu u borbi protiv koronavirusa. Kandidat kompanije AstraZeneca smatra se favoritom u globalnoj trci za pronalazak efikasne vakcine na koronavirus. Generalni direktor Svetske zdravstvene organizacije Tedros Adhanom Ghebreyesus osudio je nacionalističko svojatanje buduće vakcine za koronavirus i založio se da vakcina bude opšte zajedničko oruđe
koje će čovečanstvo omogućiti da se izbori sa pandemijom bolesti COVID-19. Nacionalističko svojatanje vakcine nije dobro, to nam ne može pomoći, rekao je Gebrejesus na videoforumu o bezbednosti u Aspenu. A gradonačelnik Los Angelesa Eric Garcetti najavio je da će dati ovlašćenja gradskim službama da zatvore dotok vode i ugase struju onima koji organizuju žurke uprkos epidemiji koronavirusa. Od petka uveče, ukoliko policajci na terenu utvrde da se u nekoj kući u Los Angelesu održava velika žurka i postoje dokazi da se zabave često održavaju, gradskoj upravi bi biće upućen zahtev da se zaustavi dotok vode i obustavi isporuka struje na 48 sati. Održavanje velikih privatnih okupljanja učestalih nakon zatvaranja noćnih klubova i barova privuklo je pažnju javnosti posle žurke održane u ponedeljak, koja je završena pucnjevom. Prisustvovalo je 200 osoba, a prilikom pucnjeve jedna osoba je preminula, dok su dve ranjene.